Dnevna doza politike. Poštovani slušalci, dobar dan. Želeo bih s vama da pričam o jednoj strateški bitnoj tački i šta god da ste mislili, vjerojatno ste pogrešili, pošto evo ja skidam kapu svakom od vas ko kaže da je čuo za ostrva Čagos, ukupne površine 60 km kvadratnih. Poređenja radi, to je otprilike veličine opštine Lapovo, druge najmanje opštine u Srbiji, najmanje su Sremski Karlovci. Čagoska ostrva leže u srcu Indijskog okeana, 500 km južno od Maldiva i 1000 km severoistočno od Mauricijusa, znači tamo negde tačno ispod Indije u tom delu, strateški bitna za kontrolu od uvek bila, i iz tog razloga su ih Britanci 1814. Parijskim mirom uzeli sebi. 1814. Parijski mir kad je pobeđen Napoleon. Od tada su Čagoska ostrva generalno deo britanske kolonije Mauricijus. To su ostrva koje su Francuzi pokušali da zasade neke kokose, da dovedu neke robove tamo da rade, ali opet ne zaboravite, pričamo, ukupna površina svih ostrva na arhipelagu Čagos je 60 kvadratnih kilometara, polovina od toga otpada na najveće ostrvo Diego Garciju. I za ovo ste ostrvo možda već čuli, ali ćemo do njega doći malo kasnije. Drugi deo naše priče oko Mauricijusa i Čagoskih ostrva ide rezolucijom UN-a 1514 o dekolonizaciji iz 1960. Kada su Ujedinjene nacije donele odluku da sve bivše kolonije moraju biti dekolonizovane, da moraju biti oslobođene od kolonijalne vlasti, mahom Evropljana, i tu onda kreće problem. Znate kako, Britanci su tada i dalje mislili da oni mogu da glume neku silu, htjeli su nešto da zadrže nekih kolonija, naravno nije im uspelo, shvatili su da moraju da se dekolonizuju što više, ali onda im u pomoć priskaču kopa naravno Amerikanci. 1964. Amerikanci su uvideli strateški značaj Diego Garcia ostrva i generalno Čagoskog arhipelaga i rekli su da im to treba za bazu. Britanci drage volje ustupaju to ostrvo na 99 godina u zamenu. Priča se sada već da su tada dobili povoljni deal oko Polaris raketa, to su ove interkontinentalne balističke rakete koje su sad korišćene, ali u svakom slučaju 1965. Mauricijus se dekolonizuje, postaje samostalan, ali bez ovih Čagoskih ostrva koje su Britanci kupili od njih za čak 3 miliona funti, što će reći da ih nisu baš kupili, nego su ove ucenili. Možete dobiti slobodu, ali ne sa svim ostrvima, i evo 3 miliona funti da ćutite oko toga. Naravno, Ujedinjene nacije su zbog ovog poteza izuzetno kritikovali Britaniju, pogotovo kada su 1973. Britanci sve domoroce proterali sa ostrva. Znači, nijednog živog čoveka domoroca nije ostalo na tim ostrvima, Britanci su ih proterali, mahom na Mauricijus, nešto na Sejšele, i manji deo Britaniju. Baza Diego Garcia koja je tu izgrađena je korišćenja u svim sukobima na Bliskom istoku. To je baza iz koje Amerikanci kontrolišu i projektuju svoju silu na čitav Indijski okean. Znači, to je baza s kojom oni drže pod kontrolom protok robe kroz Suec i Sueca, kroz Hormuz i iz Hormuza, i drže Indiju na oku. Znači, izuzetno bitna baza za Amerikance, ali opet problem Čagoskih ostrva nije bio rešen. 2017. Mauricijus postavlja pitanje Međunarodnom sudu pravde i dobijaju odluku u svoju korist 2019. Eto ti, Vuče Jeremiću, mogu si nešto od Mauricijusa naučiti, a neko što je on, nebitno, drugi deo poslao skroz. Britanci su, naravno, kao Britanci odbacili tu odluku Međunarodnog suda pravde, rekli su da to više savjetodavno mišljenje, da se oni nisu obavezani time, niti se osjećaju obavezano. Znate kako, može im se. Ali opet shvatili su da postoji problem. Mislim, velik pritisak diplomatskog kora Ujedinjenih nacija je bio na Britaniju još od početka, ako se nisu obazirali, ali shvatili su moraju nešto da urade. 2022. Cleverly, tadašnji ministar spoljnih poslova Britanije, kreću pregovore sa Mauricijusom, ali to izaziva duboku podelu unutar konzervativne partije. Boris Johnson je bio striktno protiv toga i to je to onda negde stalo. Da bi nova laboristička partija ipak napravila neki dogovor. Sad, ovo je sve bio uvod za dogovor koji je napravljen. Odmah moram da se ogradim, ovo je dogovor koji je procureo tekst, nije zvanično ratifikovan, ali šta su Britanci uradili, kako su uspeli da se odreknu dela svoje teritorije, kako oni to vidi, iako je to njihov bio kolonijalni posjed koji su oteli Mauricijusu kada su im davali nezavisnost, kaže.
Britanci će priznati Mauriciusu suverenitet, ali bez ostrva Diego Garcia, što je opet, ponavljam, polovina čitavog tog arhipelaga, najveće ostrvo, i Britanci zadržavaju to ostrvo na 99 godina, iako je na tom ostrvu američka vojna baza koju Amerikanci koriste. Naravno, Amerikanci su baš srećni što se ovo na ovaj način odigralo, što je to međunarodna pravda ispoštovana, što je ipak vraćeno nešto Mauriciusu, iako će im biti vraćeno možda tek za 99 godina, ali ovo je dovelo do duboke podele u britanskoj politici. Konzervativci, iako su oni započeli čitav ovaj proces, pa ga negdje zaustavili da su striktno protiv ovog dogovora, a laburisti ni sami ne znaju šta je. Verujem, ako bude trebalo da će ipak proći u parlamentu, ali zanimljivo je vidjeti da su Britanci donekle uspjeli da priznaju su pogrešili. Šta je sve bilo pre nego što su pristali na dogovor? Bilo je protesta tih domorodaca u Britaniji, ali nije se niko na to suviše obazirao. Čak je bila jedna presuda suda gdje je britanski vrhovni sud doneo odluku da je to sečenje kada su ostrva Chagos odvojene od Mauriciusa, kad je Mauricius dobio suverenitet, da je to bilo ilegalno, što jeste bilo apsolutno ilegalno s obzirom na tadašnje stave Ujedinjenih nacija, ali je onda u žalbi ta presuda poništena, što će reći vrlo nezavisno sudstvo u Velikoj Britaniji, uopšte nije pod utjecajem politike, ali dobro, šta je tu? Ipak su sada na kraju donekle pristali na nešto, jeste kompromis, jeste truo, ali moguće i od njih izvući ponekad ponešto ako ovo prođe. Ponavljam, ako ne prođe, kad god vidite Britanca, setite se da su oni vikali da je Chagos srce Britanije, ostrva Chagos, koje su opštine veličine opštine Lapovo. I da su oni spremni zbog toga bili da se suprotstavljaju Ujedinjenim nacijama koliko god budu hteli i kako budu hteli i da ignorišu presude Međunarodnog suda pravde. Pa onda nek nama nešto kažu za našu južnu pokrajinu. Do sljedećeg slušanja, hvala vam i doviđenja. Dnevna doza politike.